Čovek neće žrtvovati svoj život za pola unce zlata dnevno ili zbog sitnih razlika. Morate pričati njegovom srcu kako biste ga naelektrisali. Ova izjava se pripisuje Napoleonu Bonaparti, koji je bio jedan od lidera sa najvećom harizmom u istoriji čovečanstva. Genijalni vojni strateg svakako je umeo da naelektriše svoju Le Grande Armée, to jest veliku armiju koja je uspela da potuče sve male i velike sile u Evropi, kao i sve njihove koalicije napravljene za borbu protiv nje. Sila koja je naelektrisala Napoleonovu veliku armiju je bio moderni nacionalizam, koji je rođen u Francuskoj revoluciji iz 1789. godine, kada republika zamenjuje apsolutističku monarhiju, a građanstvo postaje glavna politička snaga umesto kralja i aristokratije. Baš za te revolucionarne mislioce, nacija je bila neodvojiva od naroda i smatra se da je baš tada narod prvi put stvorio vlast u skladu sa svojom kolektivnom voljom. Nacija se veliča kroz principe slobode, jednakosti i bratstva. Na taj način je počela politička transformacija civilizacije, a nacionalizmi su počeli da se pojavljuju svuda. Poljska, Mađarska, Grčka, Bugarska, Norveška, mala kraljevstva u Nemačkoj i Italiji uspela su da se udruže u nove nacije, svaka sa zajedničkim osjećajem identiteta i sudbine. Ali neretko ćete u svetskim istorijskim knjigama, svidelo se to nama ili ne, naići na podatak da je nacionalizam u Srbiji uspeo da rasplamsa Prvi svetski rat. Francuzi su doneli civilizaciji slavnu francusku kuhinju, visoku modu, šampanjac, parfeme i još mnogo drugih fancy stvari. Ali Francuzi se nisu bavili samo kulturom. Isto tako oni su u istoriju doneli istogodišnji rat, giljotinu, kolonijalizam, Napoleonove napore da osvoje Evropu i tako dalje. Istorija Francuske je dobrim delom istorija sveta, duga i slavna, ali probat ćemo u najkraćim crtama da preletimo kroz nju. Gaj Julije Cezar osvaja Galiju negde oko 50. godine pre nove ere, ali jedno malo selo nepokornih Gala, iako okruženo rimskim logorima, i dalje pruža otpor zahvaljujući čarobnom napitku. Šala mala. Galija je u velikoj meri romanizovana, a otuda je velika sličnost francuskog i latinskog jezika. Nakon propasti zapadnog rimskog carstva, teritoriju uglavnom naseljava germansko pleme Franci, koji primaju hrišćanstvo i osnivaju prvu državu pod Hlodovehom I. Ta država doživljava svoju najveću ekspanziju pod Karlom Velikim, koga 800. godine Papa Lav III proglašava za cara. Verdenskim ugovorom franačka država se deli na 3 dela, a Karlo II, unuk Karla Velikog, dobija njen zapadni deo, od koga nastaje Francuska. Nakon smrti poslednjeg kralja iz dinastije Karolinga, da bi izbegao krvoproliće dinastičkog građanskog rata, nadbiskup Remsa je 987. godine sazvao veliki gospodare Francuske da izaberu novog vladara. Vojvoda Hugo Capet je na kraju izabran za kralja. Jednim potezom stvorena je moderna Francuska i uspostavljena njena najduže vladajuća dinastija, dinastija Capeta, koja sa svojim naslednicima iz dinastija Bourbon i Valois vlada sve do 1848. godine, uz nekoliko nesrećnih prekida. Duga vladavina Capeta ležala je na nekoliko temelja. Svi kraljevi su neizbežno bili katolici, iako sa veoma različitim stepenom pobožnosti. I stoga blisko povezani sa crkvom, koja je favorizovala snažnu centralnu vlast u Francuskoj. Dinastija Capeta je bila priznata od strane drugih monarha kao slavna i drevna, i stoga superiornija od bilo koje druge koja bi se mogla pojaviti. Capeti su takođe imali tendenciju da uživaju u prilično skladnim porodičnim odnosima, osim u trenucima kada bi došlo vreme za sukcesiju. Po tradiciji, najstariji kraljev sin bi postajao kralj, a kraljevoj mlađoj braći davane su bogate apanaže, vojvodstva, okruzi, gradovi i slično, da bi kod njih ublažili bilo kakvu zaostalu gorčinu. Naravno, sestre nisu dobijale ništa i obično su ih udavali čim je pre bilo moguće. Osim verskih sukoba između katolika i hugenota,
Francuska je nekako uspela da izbegne građanske ratove, koji su mučili većinu njihovih suseda. Pod kapetima su cvetali trgovina, umetnost i zanati. Cvetali su i religija, pa katolicizam u svakom slučaju, i obrazovanje. Univerzitet u Parizu ili Sorbona osnovan je 1150. godine. Tako da su kapeti uglavnom imali podršku i prostog naroda. Naravno, nije uvek sve bilo sjajno i bajno i najviše se to odnosi na epidemiju kuge u 14. veku, kao i na 100-godišnji rat sa Engleskom, koji je u stvari trajao 116 godina, od 1337. do 1453. godine. Rat se vodio na francuskoj teritoriji, a konačnu pobedu je na kraju osvojila Francuska. I malo je čudno zašto je toliko trebalo, s obzirom da je imala 4 do 5 puta više stanovnika od Engleske. Međutim, Englezi su bili vrlo vični u ratovanju, imali su dobro plaćenu profesionalnu armiju, koja je bila dosta bolja od francuske feudalne vojske. Udeo u francuskoj pobedi je imala i slavna Joanka Orleanka, koja je uspela da podigne moral francuske vojske i tvrdila je da je Božji glas naredio da protera Engleze. Za vreme vladavine slavnih Lujeva, 13. pravednog, 14. kralja sunca, 15. voljenog i nesrećnog Luja 16. pogubljenog na giljotini, Francuska je postala sila bez premca na kontinentu, kao i centar evropske kulture i prefinjenosti. Luj XIII je slao istraživače i koloniste koji su širili francusku kulturu i nametali francusku vlast širom sveta, u Africi, u Americi i u Aziji. Pod dugo vladajućim kraljem sunca, posljednji ostaci feudalizma su nestali i carski dvorac Versailles je uglavnom kompletiran. Madame de Pompadour, jedna od najpoznatijih ljubavnica svih vremena, imala je ogroman uticaj na umetnost, posebno na arhitekturu i dizajn interijera, a sve pod pokroviteljstvom Luja XV. Francuska je u 2 generacije prešla od mračne gotike do pozlaćenog rokokoa, ali stari režim se srušio 1789. godine. Legenda kaže da je kraljeva žena, austrijska princeza Marija Antoaneta, kada je čula da narod nema hleba da jede, pitala zašto onda ne jedu kolače. Ponešto uznemireni jazom između onih koji imaju i onih koji nemaju, te godine građani Pariza su ju upali u tvrđavu Bastilju, izbacili okove monarhije. Zapaljeni konceptima liberté, égalité, fraternité i onim finim mladićima Robespierreom, Dantonom i Maratom, oni su uspostavili vladavinu terora, koristeći humanu giljotinu da pogube hiljade privilegovanih i bilo koga drugog koji je bio u suprotnosti sa Komitetom za javnu bezbednost. Ustavom iz juna 1793. ustanovljena je Francuska prva republika. Većina njenih osnivača je kasnije zatvorena ili giljotinirana. Drugi monarsi Evrope nisu bili oduševljeni svim ovim liberalnim idejama i ubrzo je prva koalicija, Austrija, Pruska, Velika Britanija i Španija između ostalih, napala Francusku. Nadovezujući se na svoje uspehe na bojnom polju za republiku, u državnom udaru u novembru 1799. Korzikanac Napoleon Bonaparte je stvorio francusko prvo carstvo. Tokom narednih deceniju i po, Francuzi se bore protiv uzastopnih koalicija, ukupno 6, i uglavnom ih snažno pobeđuju. Ali sama veličina sile koja je ustala protiv Napoleona je bila neumoljiva. Na ivicama Evrope, u Španiji i u Rusiji, Francuska izgubila na desetine hiljada ljudi. Uvek tvrdoglavi Britanci su kontrolisali mora. Napoleon je čak morao da proda Luizijanu mladim Sjedinjenim državama samo da bi se osvetio Britancima. Konačno, 6. koalicija je nakon istorijskog povlačenja iz Rusije porazila Napoleonovu veliku armiju kod Leipciga, ušla u Pariz u martu 1814. proterala Napoleona na Elbu i ponovo uspostavila monarhiju. Ali to nije bilo sve. Bonaparte se vratio u Francusku i podigao još jednu vojsku. Louis XVIII pobegao je iz Pariza, a evropski monarsi su morali da stvore još jednu koaliciju i posle 100 dana uzbuđenja porazili su Francuze u slavnoj bici kod Waterloa. Napoleon je ponovo poslat u Ostrovski zatvor, ovaj put prilično daleko,
gde je na kraju umro 1821. u 51. godini. Francuska je ponovo bila kraljevina, barem do 1848. kada se dešava još jedna revolucija, ne mnogo bolje organizovana od prve. Ona je zbacila kapete jednom zauvek i uspostavila drugu republiku, što je trajalo samo 3 godine, sve dok Louis Napoleon Bonaparte po stopama svog strica nije osnovao drugo francusko carstvo, a ono je trajalo samo do 1870. godine, kada je Napoleon III bio zarobljen od strane Prusa u bici kod Sedana tokom francusko-pruskog rata. Pariška rulja je izvršila invaziju na Narodnu skupštinu i Francuzi dobijaju Treću republiku, a Prusi dobijaju Alzas i Loren i Ujedinjenu Nemačku. Treća republika se držala prilično dobro s obzirom na sve okolnosti. Sprijateljila se sa Engleskom, Rusijom i Sjedinjenim državama. Uspela je da učvrsti svoju vlast nad ostacima svojih prekomorskih kolonijalnih posjeda. Dekadentni Pariz postao je mesto za svetska zadovoljstva. Kao moljci prema svetlu, turisti su hrlili u Moulin Rouge, Le Crazy Horse Salon i plesnu dvoranu Bal Bullier. Koreni avangardne umetnosti su cvetali. Belle Époque, to jest zlatno doba, je bilo u punom jeku. Francuzi postavljaju standarde za modu, hranu, umetnost i modne trendove. Francuska je uspela da preživi Prvi svetski rat bez još jedne promene vlasti, iako ju je Pirova pobeda u njemu ostavila razorenom i osiromašenom. Treća republika je uspela da preživi sve do 1940. godine, kada je zamenjena Višijevskom vladom, koja je vladala nad onim delom Francuske koji Nemački Treći rajh nije mario da okupira. Posle 4 brutalne godine Francusku su oslobodili Englezi i Amerikanci u leto i jesen 1944. godine, iako je Charles de Gaulle zahtevao da to urade snage slobodne Francuske koje su se borile iz kolonija. Na kraju Drugog svetskog rata, kada je u oktobru 1946. usvojen novi ustav, bilo je vreme za još jednu vladu, ovaj put za Četvrtu republiku, a 1949. godine Francuska ulazi u NATO pakt. Okidač za kolaps Četvrte republike bila je Alžirska kriza 1958. Pošto su bili istinski razoreni svetskim ratom, francuski lideri su potrošili još više krvi pokušavajući da nekako zadrže kolonijalno carstvo u raspadanju, posebno u Indokini i u Alžiru. Suetska kriza 1956. bila je još jedna katastrofa za Francusku. U maju 1958. godine Narodna skupština je vratila generala Charlesa de Gaullea na vlast, koji je brzo raspustio Četvrtu i stvorio Petu republiku, izjavljujući pritom da je veličina suštinska za prirodu Francuske i da je to tako bilo oduvek. Francuska se nalazi u zapadnoj Evropi i ima teritoriju u obliku heksagona. U njenom sastavu se nalazi i ostrvo Korzika u Sredozemnom moru, kao i niz prekookeanskih teritorija po čitavom svetu. Ona je po površini najveća država u Evropskoj uniji, a na njenoj teritoriji se nalazi i najviši vrh na Alpima, Mont Blanc, visok 4087 metara, drugi najviši vrh Evrope. Sa gotovo 65 miliona stanovnika, Francuska je druga najmnogoljudnija zemlja Evropske unije, a 23. u svetu. Oko 51% su hrišćani, 40% su ateisti, 6% su muslimani. Oko 84% populacije živi u gradovima, a prosečna starost je 42 godine. Francuska ima jednu od najrazvijenijih privreda na svetu. Članica je grupe G7, koja okuplja vodeće privrede sveta. Procenjeni francuski GDP po glavi stanovnika iznosi $47.350, što je smešta na 23. mesto na svetu. Ukupni francuski GDP iznosi $3.130 milijardi, što je čini 7. ekonomijom sveta u smislu veličine. Finansije, bankarstvo i osiguranje su važni delovi francuske privrede. Jedna je od zemalja koje najviše učestvuju u svetskoj trgovini. Francuska je dom za mnoge poznate multinacionalne kompanije kao što su Renault, Peugeot, L'Oreal, Societe Generale, Total, BNP Paribas i tako dalje.
vodeći izvoznik poljoprivrednih proizvoda u Evropi i treći najveći izvoznik poljoprivrednih proizvoda u svetu. Najveći je proizvođač struje u Evropi i ima čak 59 nuklearnih elektrana, odmah iza SAD. Francuska je turistička velesila sa najvećim brojem stranih turista, oko 79 miliona u 2022. godini. U njoj se nalaze gradovi od velikog kulturnog značaja, kao i mnoga mondenska, primorska i planinska mesta za odmor. Francuska književnost se smatra jednom od najbogatijih književnosti Evrope. Victor Hugo, Honoré de Balzac, Voltaire, Marcel Proust. A tu su i savremeni pisci, dobitnici Nobelove nagrade za književnost, poput Alberta Camusa, Claude'a Simona ili Jean-Paul Sartra, koji je nagradu i odbio. Imamo francusku šansonu, a imamo i elektronsku muziku gde je jedan od prvih autora bio Jean-Michel Jarre. Ipak najpoznatija dela francuske kulture možda su baš mnogobrojna slikarska platna i uticaj koji su ona imala na ostatak Evrope. Kandinsky, Matisse, Gauguin, Monet, Degas, Renoir i mnogi drugi u Francuskoj su se rodili i stvarali i njihova umetnička dela krase mnoge francuske muzeje, od kojih je svakako najslavniji Louvre. U Louvru se nalazi Mona Lisa, Miloska Venera, Sloboda predvodi narod, Splav Meduze, Nikasa Samotrake ili Krilata pobeda i tako dalje i tako dalje. Tu je i katedrala Notre Dame, čija je gradnja počela još u 12. veku i koja je vekovima bila najviša građevina u Parizu. Zatim bazilika Sacré-Cœur na brdu Montmartre i naravno Eiffelova kula, simbol Pariza, sagrađena 1889. godine kao eksponat za svetsku izložbu. Toranj je visok 330 metara i sve do 1930. godine je bio najviša građevina na svetu. Tu su i dvorac Versailles, Triumfalna kapija, ostrvo Saint-Michel. Od 1946. godine u Cannesu se održava i jedan od najprestižnijih filmskih festivala na svetu, a Francuska je dala mnoge slavne filmove, glumce i režisere. Također su napravili i prvu filmsku kameru, pomoću koje su braća Lumière napravili prvi film na svetu, koji je trajao čitavih 46 sekundi. I 1895. godine organizovali su prvu bioskopsku projekciju na svetu. Francuzi su izmislili Braillevu azbuku, stetoskop i mašinu za šivenje. Napravili su prvi balon na vrući vazduh i prvi su izvršili transfuziju krvi još davne 1667. godine. Jacques Cousteau je prvi dosetio da postavi boce sa kiseonikom na leđe ronioca i tako napravio scuba sistem za disanje pod vodom. Napravili su prve moderne padobrane i dali koncept za fen za sušenje kose. Francuski mikrobiolog Louis Pasteur je izmislio postupak za čuvanje hrane koji je nazvan pasterizacija. Isti čovjek zajedno sa Robertom Kochom je izmislio i antibiotike. Francuski naučnici su izveli prvu transplantaciju koštane srži, smislili vakcinu protiv tuberkuloze i otkrili mnoge hemijske elemente, kao i radioaktivnost. Francuski kuvari su prvi počeli da pripremaju žablje batake i puževe. To nisu baš morali, ali su izmislili i petla u vinu, baget, šampanjac i camembert. I naravno lista francuskih izuma ovde ne prestaje. Za kraj malo o sportu. Francuz Pierre de Coubertin je osnovao Međunarodni olimpijski komitet. Francuz Gilles Rimet je organizovao prvo svetsko prvenstvo u fudbalu. Francuzi su ga 2 puta osvojili. U Parizu se održao jedan od 4 teniska Grand Slema, Roland Garros. Francuska je domaćin najvećeg svetskog biciklističkog događaja, Tour de France. U Francuskoj se održava 24 časa Le Mans, najstarija svetska trka sportskih automobila u trkama izdržljivosti, koja se održava svake godine od 1923. A čestitam i vama ako ste izdržali do kraja ovog videa. Samo ću još jednom citirati Charlesa de Gaulle'a: veličina je suštinska za prirodu Francuske. Hvala na gledanju, nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv i od neke vrednosti za vas. Molim vas da ostavite vaše komentare kao i da like, share and subscribe.